Izgradnja zgrade Centra za socijalni rad sa dnevnim centrom za djecu sa posebnim potrebama trebala bi otpočeti u junu ove godine. Da bi ovaj objekat bio izgrađen, potrebno je više od 2 miliona i 400.000 maraka. Međunarodna organizacija za migracije je kroz projekat sanacije od poplava preko japanske vlade obezbijedila 388.500 maraka, a dio novca će uložiti i gradska uprava, kaže gradonačelnik Bijeljine. Dovođenje u funkciju tog dijela koji se odnosi za potrebe djece sa posebnim potrebama će koštati oko 600.000 maraka, tako da nešto više od 200.000 maraka će obezbijediti gradska administracija. Dogovorili smo se da do kraja iduće nedelje potpišemo memorandum od načina rješavanja, da IOM izvrši odabir izvođača radova, s obzirom da oni daju više sredstava nego gradska uprava, i da to sve probamo završiti do juna mjeseca i da krenemo za izgradnju. Pregovori sa japanskom vladom počeli su u avgustu prošle godine, a sredstva su doznačena krajem februara 2015. godine, napominju u Međunarodnoj organizaciji za migracije. Ovi projekti su usko koordinirani sa predstavnicima Ministarstava zdravlja i Federacije i Republike Srpske, i oni su signalizirali da su ovo krizna područja gdje bi bila neophodna pomoć od strane japanske vlade. Iz Bijeljinskog centra za socijalni rad podsjećaju da na ovaj korak čekaju već 5 godina. Od kada je gradski parlament donio odluku o izgradnji zgrade Centra za socijalni rad sa dnevnim centrom za djecu sa posebnim potrebama, što je, kako ističu, neophodno ovoj lokalnoj zajednici. Centar za socijalni rad kao institucija koja je osnovni nosilac, znači, socijalne zaštite, treba da bude razvijena, da ima kvalitetan stručni kadar. Pored tog kvalitetnog i obučenog stručnog kadra, treba da ima i ole, da kažem, o pristojne uslove u kojima se radi. Dosadašnji rad je bio, da kažem, u jednom skučenom prostoru, u jednom dijelu je, znači, montažni objekat baraka, koja je odavno, znači, njena upotrebna vrijednost istekla. Imali smo u prošloj godini također, i centar je bio komplet poplavljen, iako smo to nešto malo renovirali, smo malo kozmetički, i ovo što je u ovom pravcu, evo što ste danas čuli, ovo što se krenulo, mislim da će to biti jedan izvanredan potez i da će sigurno pomoć i jedan i drugi, znači, objekt pomoćemo kao djeci i porodicama, a i u drugom dijelu očekujemo da centar svoje zadatke izvršava kvalitetnije i uspješnije. Podsjećamo, planom kapitalnih ulaganja za ovu godinu predviđeno je 2,3 miliona maraka iz gradske kase za izgradnju nove zgrade Centra za socijalni rad, u kojem će se nalaziti i dugo očekivani dnevni centar za djecu sa posebnim potrebama.